Stranice potpisanog memoranduma otvaraju novu etapu u saradnji Ugovorne okružne privredne komore Pirot i Univerziteta za nacionalnu i svetsku ekonomiju iz Sofije. Ideja za jedan od prvih koraka nastavka saradnje, dugoročan strateški projekat u oblasti privrede. To je kroz Borni industrijski park Dimitrov Dragoman, koji smo mi predstavili već u Sofiji, a koji će biti tek predstavljeni ovde, koji normalno zavisi od fondova Evropske unije i ono što o našim pregovorima sa Evropskom unijom da se to i desi, ali u svakom slučaju mi svoj cilj imamo i radit ćemo da se to ostvari. Ove godine se nadamo da ćemo na neki način zainteresovati sve one i sa Bugarske i sa naše strane koji treba da dadu podršku u tom projektu. Znači, ovo je pripremna godina. Uz ovaj, realizaciji i drugih novih projekata u različitim oblastima nadaju se i predstavnici jednog od najvećih univerziteta u Bugarskoj. Ima projekti za transgranično sutrudničestvo. I u oblasti privrede, ali i prekogranične saradnje. Veoma su, smatram, i kontakti i saradnje u oblasti kulture, ljudi iz poslovnog sveta, među lokalnim samoupravama i univerzitetima, važni i za prijateljske odnose Srbije i Bugarske. Naš univerzitet jedan je od najvećih u Bugarskoj. Imamo oko 20.000 studenata, na godišnjem nivou oko 300 studenata iz dijaspore, među njima i iz Srbije. Nadamo se i novim studentima. Saradnja sa Pirotskom komorom traje skoro deceniju i ogleda se i kroz naučnu konferenciju o regionalnom razvoju koju komora organizuje.